Mobilna ekipa Ramazanskih zijareta večeras je na iftaru u Bijeljini. Tamo je naš Avdo. Avdo, selami tebi i tvojim domaćinima. Još jednom viralem je srdačni selami iz Bijeljine i mi se nalazimo u Mehtepskom centru ovdje u Bijeljini. Ugostila nas je Mualima Enisa Okanović, inače koordinatorica odjela za brak i porodicu pri Medžlisu islamske zajednice i Bijeljine. Srdačni selami i dobrodošli u Ramazanski program. Aleikum selam, hvala vama što ste nas posjetili. Evo, iftari nas bližavaju kao i Ramazani. Vi ste večeras ovdje organizovali jedan iftar za žene. Da li je ovo praksa svake godine ili isključivo ove godine? Period pandemije malo nas je omeo u našim aktivnostima. Od ove godine smo krenuli da radimo ne 100 na sat, nego 200 puta više nego što smo do sad radili. Ako Bog da, Allah će svaki trud i rad nagraditi. Svake godine je bila praksa da se okupljamo. Iftari za žene su uvijek bili. Tako da smo ove godine uveli jednu novinu, a to je da i džemata Bijeljina Hanume posjete džemate u općini Ljevik. Šta je cilj svega toga? Cilj je zbližavanje. Znači druženje, zbližavanje, upoznavanje. Tako je. Osim toga, svake nedelje održavaju se i predavanja za ženski dio džemata. Tako je. Šta podrazumijeva to? Pa, ta predavanja, ona se nastavlja. Predavanja se održavaju tokom cijele godine, mjesečno. Međutim, u toku mjeseca Ramazana jednom sedmično održavamo predavanja. Također održavaju se predavanja u džematima Medžlisa, džematima na području općini Ljevik. Ramazan je jedna velika prilika da čovjek pronađe sebe, da mnogo više da od sebe, da mnogo više radi na sebi i na svojim slabostima. Mi radimo svaka na sebi da se duhovno usavršimo. Evo, kao koordinatorica odjela za brak i porodicu, koje su još vaše aktivnosti? Šta još radite? Pored iftara, predavanja za žene, do pandemije redovno smo održavali halke Kur'ana i arapskog pisma, sufare. To smo nedavno oživjeli. Ponovo održavamo halke Kur'ana časnog, zatim halke sufare. Redovno održavamo mjesečna druženja na kojima napravimo jedan miks sadržaja. Odradimo jednu radionicu, održi se predavanje, zatim jedan opušteniji način komunikacije gdje svaka od džematlike ima priliku da kaže i da učestvuje u svemu. Mi se nalazimo ovdje u Mehtepskom centru. Da. Znaju li muslimani Bijeljine šta je Mehtep? Jesu li svjesni važnosti Mehteba? Muslimani Bijeljine znaju vrijednost Mehteba samim tim što šalju svoju djecu ovdje, počevši od jaslica, dakle kada dijete napuni jednu godinu dana, pa do nekog doba zrelijeg. Muslimani Bijeljini daju veliku podršku što se tiče mektepske nastave, što se tiče van nastavnih aktivnosti, misleći na horsku sekciju, recitatorsku sekciju, dramsku, sportsku. Djeca su uključena, odnedavno su počeli časovi nastave matematike i fizike. Tako da pokušavamo da budemo jedna cjelina koja će uspješno djelovati. Evo, koliko djece pohađa mehtepsku nastavu, otprilike neki okvir? Upisano ih je 150, a redovno ih dolazi u mehtep svake sedmice 70. E sad imamo i 28 do 30 djece koji pohađaju mehtep za predškolski uzrast. Tako da ovdje oni se pripremaju dalje za mehtepsku nastavu kod svojih mualima. Ovdje niko ne uči djecu da mrze. Šta ih učite? Učimo ih da vole, da poštuju, da,
da razumiju, da budu suosjećajni, da vole više drugom nego sebi. Kako djeci objašnjavate važnost posta i ljepotu Ramazana? Kroz razne aktivnosti. Kako je počeo mjesec Ramazan, pa i ranije počeli smo posjete, sa posjetama džamije, pa pravimo razne programe koji da se djeci dopadne, da djeca voli kroz ilahije, kroz igre, kroz napravit ćemo im, ako Bog da, toj djeci jedan ovdje iftar, gdje ćemo i tu da osjete tu slast i ljepote i zajedništva i Mekteba i ovog centra. Elisa, prije nego što završimo naš razgovor, imam jednu hediju za vas. Naš prijatelj programa Butik Sabina vam poklanja. Izvolite. Hvala vam puno. Vama hvala za izdvojeno vremenu za razgovor i želim vam puno sreće u daljem vašem radu. Hvala vama što ste nas posjetili. Eselam alejkum. Mirale, me s ovim završavamo naše današnje javljanje sa prostora Međusa Islamske zajednice Bijeljina.